pratimo uživo 11. nacionalni susret štovatelja Božjega milosrđa u Hrvatskom nacionalnom svetištu Majke Božje Bistričke. Svečanu svetu misu u 11 sati predslavit će monsignor Ranko Vidović, hvarski biskup. Svetom misom bit će iskazana zahvalnost Bogu za dar slike Božjega milosrđa i dnevnik svete Faustine Kovalske u povodu 90. obljetnice njihova nastanka. Uživo, sveta misa, u subotu u 11 sati na Laudato televiziji.